Uvaženi gledalci, pozdrav iz studija televizije Nikšić, pratite Vink. Premijer Dritan Abazović poručio je u Skupštini da je zadovoljan borbom protiv organizovanog kriminala i dodao da su u Crnoj Gori odgovorni za ubistva i šverc vrlo uznemireni. Poručio je i da mu građanski pokret URA nije na prvom mjestu, već, kako je kazao, Crna Gora. Prvi premijerski sat nove vlade obilježila je žustra rasprava između premijera i poslanika demokrata. Poslanik demokrata Momo Koprivica pitao je premijera da li i dalje stoji iza ranijih izjava o DPS-u, s obzirom da su ga oni podržali za premijera. Abazović je odgovorio da ostaje pri svim svojim ranijim političkim izjavama. Lider DF-a Andrija Mandić pitao je zašto se zastalo u borbi protiv organizovanog kriminala koja je počela hapšenjima u pravosuđu. Abazović je kazao da je zadovoljan borbom protiv organizovanog kriminala. Legitimno je, kaže, i pitanje da li se moglo više. Definitivno stvari više nijesu iste, poručio je Abazović. Šef poslaničkog kluba DPS-a Daniel Živković pitao je premijera šta vlada planira da uradi u procesu ubrzavanja EU integracija, na što je Abazović rekao da je to prioritet svih prioriteta. Sve što sam ikada rekao javno, ostajem pri tome. I do sada sve što sam zacrtao kao cilj, politički cilj, se ostvarilo. Nadam se da će jedan koji je zajednički svima nama ovdje, to je da Crna Gora bude u Evropskoj uniji. Znate koja je razlika između mene i vas? Meni URA nije na prvom mjestu. Meni je Crna Gora na prvom mjestu. Vama je samo vaša partija u glavi i vama je samo vaša partija na prvom mjestu. I sve ostalo ste spremni da banalizujete, optužite, polarizujete, obezvrijedite da bi ostvarili 1% više na nekim narednim izborima. Prioritet svih prioriteta, ne samo 43. vlade, nego i svake naredne vlade, jeste da Crnu Goru što prije smjestimo u Evropsku uniju, u klub najdemokratskijih država, rekao bih, svijeta. Prioritet 43. vlade definitivno je to. Da bi se to postiglo u kontekstu nove bezbjednosne arhitekture u svijetu, u kontekstu svega što se dešava, nažalost, što nije povoljno, mislim da su se Crnoj Gori otvorile neke nove perspektive. Prioritet 43. vlade je borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. I ja sam izuzetno zadovoljan. Možda ne dijelimo taj stav. Izuzetno zadovoljan s onim što se postiglo i prije, i u prethodnih mjesec dana, i u prethodnih godinu dana. I tu bih samo napomenuo ovo što ste vi rekli, da ljudi koji možda gledaju preko malih ekrana Skupštinu Crne Gore i da nas na dan ubistva Duška Jovanovića i da se oni smiju i tako zbijaju šale na račun i ove vlade i možda i Skupštine i tako dalje, lično ne dijelim taj stav. Ja mislim da su vrlo uznemireni. Predstavnici izvršne vlasti jutro su položili vijence na mjesto ubistva glavnog i odgovornog urednika lista Dan Duška Jovanovića. Ministar pravde Marko Kovač rekao je da je za nama još jedna godina dostizanja pravde u ovom tragičnom događaju za porodicu Jovanović i cijelu Crnu Goru. Kazao je da se nada da će se otkriti novi dokazi i javiti novi ljudi koji će pružiti određena saznanja. Ranije danas predsjednica parlamenta Danijela Đurović rekla je da propušteno vrijeme od ubistva Duška Jovanovića kao i neadekvatan odgovor institucija ostaju bolna opomena Crnoj Gori da u cilju demokratizacije našeg društva ovaj i slični nemili događaji moraju imati suštinski i konačan sudski epilog. Ovdje sam da izrazim spremnost u okvirima nadležnosti Ministarstva pravde i saradnje sa tužilaštvom u pogledu daljeg nastavljanja procesuiranja ovog nemilog događaja. Dobio sam uvjeravanje i od VD-a Vrhovnog državnog tužilaštva, gospođe Maje Jovanović, da će sa istim intenzitetom i voljom i energijom nastaviti da rade na ovom slučaju, čak spremna i da lično preuzme vođenje i rukovođenje ovog slučaja, tako da nadam se da će se otkriti neki novi dokaz, da će se javiti neki novi ljudi koji će pružiti određena saznanja. Sudija za istragu Suzana Mugoša nakon saslušanja donijela je odluku da se Milošu Medenici odredi pritvor do 30 dana. Za Medenicom je Viši sud 5. maja naredio raspisivanje nacionalne potjernice jer se sumnjiči da je organizovao kriminalnu grupu čiji je član bila i njegova majka, dugogodišnja prva žena crnogorskog sudstva.
Jermenski predsjednik Vahanj Hačutarjan primio je u Jerevanu crnogorskog kolegu Mila Đukanovića uz najviše vojne i državne počasti, navodeći da je u pitanju prva posjeta predsjednika Crne Gore Jermeniji od naše obnove nezavisnosti, Đukanović je rekao da je realno najizdašniji resurs za unapređenje saradnje ekonomija. Podsjeća da se Crna Gora intenzivno ekonomski i demokratski razvija i vrlo odlučno ide ka svom cilju usvajanja evropskog sistema vrijednosti i obezbjeđivanje pozicije članice Evropske unije. Nastavak gradnje autoputa apsolutni je infrastrukturni prioritet za Crnu Goru, ocijenio je ministar financija Aleksandar Damjanović na sastanku sa šefom Kancelarije Evropske banke za obnovu i razvoj u Crnoj Gori, Remonom Zakarijem. Damjanović je, kako je saopšteno iz Ministarstva financija, naveo da će biti ubrzane sve resorne aktivnosti u cilju nastavka gradnje autoputa nakon otvaranja prve dionice Bar Boljar. U Crnoj Gori je do posljednjeg presjeka Instituta za javno zdravlje prijavljen jedan smrtni ishod od posljedica infekcije koronavirusom. Registrovano je 76 novih slučajeva, od čega u Nikšiću 2. Oporavilo se 60 lica, pa je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori 438. Osnovna škola Vladika Danilo iz Zete u saradnji sa turističkom organizacijom Nikšić organizovali su drugu posjetu našem gradu. 155 osnovaca posjetili su kulturno-istorijske znamenitosti kao i jezera Krupac i Slana. Učenici i nastavnici osnovne škole Vladika Danilo posjetili su kulturno-istorijske znamenitosti našeg grada. 155 učenika 7., 8. i 9. razreda obišli su crkvu Svetog Vasilija Ostroškog, lapidarijum, trg Šaka Petrovića, trg Slobode kao i spomenike, spomenik Ljubu Čupiću i kralju Nikoli, a u povratku učenici su posjetili jezera Slano i Krupac. Dobrodošli u Nikšić, grad otvorenog srca, tople duše i snažnog duha. Dobrodošli u grad duge tradicije i kulture. Dobrodošli u grad Ljuba Čupića i Joke Baletić, grad piva i čelika, grad književnika i umjetnika, grad Vita Nikolića, grad Miladina Šobića. Dobrodošli u grad fudbalskog tima Sutjeska. U organizaciji škole i turističke organizacije Nikšić ovo je već druga posjeta osnovaca našem gradu. Sa ovog našeg aspekta mogu da vam kažem da je Nikšić zaista jedna opština koja ima sve. Ima, kao što je rekla moja koleginica, ima more, to jest Nikšić ko jezero, Krupac, Slano, Kapetanovo, Bilečko, Grahovsko, šest jezera, ima rijeku Zetu. Ima prelijepo skijalište ili ski centar Vučje gdje se zimi možete jako lijepo skijati za neke male novce. Ima festivale. Nikšić je grad koji ima mnogo mjesta vrijednih za viđenje, a to su prepoznali nastavnici i vodiči iz podgoričkih škola i sa nama podijelili svoje utiske. Ovdje smo s učenicima 6., 7. i 8. razreda, njih 155. Posjećujemo crkvu posvećenu Svetom Vasiliju Ostroškom, posjetit ćemo lapidarijum i ostale znamenitosti kao i glavni gradski trg. Nadam se da ćemo se uvijek vraćati Nikšiću kao studentskom gradu, što i mi nastavnici rado činimo. Mislim da su jako bitne krucijalne jednodnevni izleti prije svega zbog proširivanja njihovih znanja o istoriji, kulturi svih gradova, uopšte generalno, kao i samog grada Nikšića. Većina učenika jeste po prvi put u ovom gradu, ja nisam, obzirom da sam ovdje proveo svoje studentske dane studirajući upravo na Filozofskom fakultetu. Učenici su do sada obišli jedan dio grada, izuzetno su zadovoljni viđenim, nakon toga će se zaputiti prema Boki Kotorskog gdje će također imati prilike da se upoznaju sa brojnim kulturno-istorijskim spomenicima iz naše vrlo bogate istorije. Jednodnevni edukativni izleti su znak da Nikšić ima veliki potencijal u razvoju tranzitnog turizma i da je grad bogat kako kulturno-istorijskim znamenitostima, tako i prirodnim potencijalima koji čekaju svoju valorizaciju. Osnovna škola Milije Nikčević obilježila je 40 godina postojanja. Povodom toga upriličen je bogat program. U osnovnoj školi Milije Nikčević održana je priredba u čast 40 godina postojanja. Pored velikog broja učenika i roditelja, jubileju su prisustvovali predstavnici opštine Nikšić i porodica Nikčević.
Direktorica Nataša Kujundžić podsjetila je da je škola iznjedrila veliki broj uspješnih pojedinaca koji su karijere ostvarili u različitim oblastima. Danas obilježavamo značajan jubilej. 40 godina rada škole, pune 4 decenije istrajavanja u građenju ugleda i imena, o čemu najbolje svjedoče brojne uspješne generacije naših učenika. Danas smo ponosni na to što su iz naše škole izašla mnoga značajna imena iz oblasti kulture, umjetnosti, nauke, politike i sporta. Ponosni što u ovoj ustanovi mnogi prešli početni i glavni prag, preko kojeg su dalje dosegli punoću slobode i kreativnosti koje kvalitetno obrazovanje i vaspitanje obezbjeđuje. Po riječima direktorice, ova obrazovna ustanova može se pohvaliti i organizacijom važnih manifestacija i projekata. Između ostalih, tu je i opštinsko takmičenje iz matematike koje je prvi put organizovano u školi. Uključeni smo u različite edukativne programe i projekte, od kojih ću navesti samo neke. Projekat Kvalitetno obrazovanje za sve u Crnoj Gori. Projekat Budimo pripremljeni. Integracija ključnih kompetencija. Projekat Unapređivanje kvaliteta i inkluzivnosti obrazovanja u digitalnom okruženju. Škole za 21. vijek, Eko škola, Sedmica globalnog obrazovanja Centar Sjever-Jug, proslava Evropskog dana jezika, posjete izvornika govornika Udruženje nastavnika engleskog jezika Crne Gore EOTA. Učenici osnovne škole Milija Nikčević postižu zapažene rezultate na opštinskim, državnim, ali i međunarodnim takmičenjima. Nastavnici u saradnji sa djecom trude se da što više animiraju učenike i uključe ih u van nastavne aktivnosti za što kvalitetniji njihov, ali i rad ove ustanove. Svečanost povodom 40 godina rada osnovne škole Milija Nikčević upotpunili su učenici kroz muziku, igru i pjesmu. U organizaciji javne ustanove Muzeji i galerije u centralnom foajeu Nikšićkog pozorišta otvorena izložba radova Put slikarke Angeline Janjušević. Riječ je o nastavku ciklusa Putevi kojim autorka stilizovano sintetiše snagu simbioze prirode i ljepote ženskog bića. Angelina Janjušević izložbom radova Put intimističke orijentacije nastavlja da prepoznatljivo i analitički istražuje zarobljeni unutrašnji, racionalni i nesvjesni svijet. Mirnim izrazom, izraženim koloritom, mističnim ljubičastim nijansama oblikuju aktove, atmosferu, ogoljene zgrčeve i savijene ženske likove i izmaštane i realne predjele. O stvaralačkoj ženskoj intuiciji i snazi njenog izraza govorila je direktorica javne ustanove Muzeja i galerije Nikšić, Vesna Todorović, koja je i otvorila izložbu. Harmonijom i ljepotom, vizualnom sofisticiranošću slike, Angelina Janjušević nas nagoni da vidimo više, čujemo više, osjetimo više. Sugeriše da smisao ne možemo naći u materiji koja u sebi nema života. Ženska intuicija često radi brže i vidi dublje od muške logike. Njena je snaga u nježnosti. Kroz takvu metaforu života i umjetnost Angeline Janjušević, iako u sebi nosi iskustvo patnje, uznosi nas do lijepog i uzvišenog. Postavka Put obuhvata 20 radova u raznim tehnikama. Dominiraju u ulju i kolaži crteži. Ekspresivni prikazi i odrazi ženskog bića posebno su interesantni za autorku, jer otvaraju brojne mogućnosti istraživanja. Zato je u novim radovima kombinovala slikarske i crtačke materijale u cilju nadogradnje izraza. Kad završim sliku, ja uglavnom vidim nešto sasvim drugo. Znate, to je ono moje nefizičko ja, upravo koje sam prije pomenula, koje osjeća bol i dok gazi ovom zemljom, ne kao narcis, nego kao antinarcis naravno, ali osjeća bol svih ljudi pa i svoj. Tek kad tu sliku doživim, proživim, onda neđe ja mogu da priznam sebi da sam stvarno ja neđe dobro falila, kako bi rekli, jeli, i doživjela tu neku bol, sad čiju, da li svoju ili nečiju drugo pitanje. Angelina Janjušević ima 25 samostalnih i više kolektivnih izložbi. Njenu petu izložbu radova u rodnom gradu organizovala je javna ustanova Muzeji i galerije Nikšić. U muzičkoj školi Dara Čokorilo upriličen koncert horske muzike Muzika nas spaja, koji su održali učenici osnovne i srednje muzičke škole, a kojima rukovode profesorice Valentina Topalović-Jaradić i Jelena Radojičić.
Koncert Muzika nas spaja, koji je bio svojevrsno putovanje kroz muzičke epohe, zemlje i predjele, otvorio je nastup hora učenika viših razreda osnovne muzičke škole kojim rukovodi profesorica Jelena Radojičić. Raznovrstan repertoar je obuhvatao dijela klasične, narodne, popularne, džez muzike. Ono što se vidi na nastupima su oni koji su najpožrtvovaniji i najposvećeniji onome čime se ovdje bavimo. Dakle, to su sve divna djeca nadarena za muziku, kao što rekoh, spremna da izdvoje dodatno vrijeme za same pripreme za nastup. Osim ove atmosfere koju treba pripremiti, svaki član ansambla je negdje pod preokupiran vođom grupe, to jest nastavnikom u toj ulozi, pa samim tim nastavnik dobija dodatnu odgovornost zbog te činjenice. Sami rad mi ne pada teško, jer ono što me motiviše jesu sami moji učenici i naša ljubav prema muzici koju dijelimo, ali i ona koju upućujemo jedni drugima. Novina sa ovim koncertom je nastup ženske klape, čine je učenice prvog i drugog razreda srednje muzičke škole, koja je izvela pjesme Još ne sviće rujna zora i Na Kotorskom pazaru, te je mješovite klape od 6 maturanata koja se predstavila narodnom hrvatskom pjesmom Čija je ono divojka. Ženski hor srednje muzičke škole, kojim rukovodi profesorica Valentina Topalović-Jaredić, nastupio je sa programom sa kojim je, uprkos kratkom vremenu za pripremu, nedavno osvojio prvo mjesto na državnom takmičenju. Ja sam zaista vrlo kratko se dvoumila i brzo donela odluku da ako nećemo mi podržati prvo državno takmičenje u Crnoj Gori, pa još u našem gradu, gde je naša škola organizator, na čelu sa našom direktoricom Sanjom Radulović, onda ko će. Tako da sam to tako deci objasnila, oni su shvatili, inače su to zaista divna omladina ovoga grada i sve pohvale za učenike srednje muzičke škole, ne samo ove devojke koje su osvojile nagradu, već i sva deca koja su članovi hora i uopšte naše škole. Tako da smo osvojili tu prvu nagradu sa visokim brojem bodova i dobili prestižnu nagradu, odnosno taj neki prvi zlatni pehar koji nikada do sada nije bio dodeljivan u oblasti muzičke umjetnosti. Eto, to je velika čast i meni i mojim učenicima, znam i školi, kolegama, i naravno to negdje nije samo rezultat moj, lično moj, nego je to rezultat svih nas ovoga kolektiva, znači članova ovoga kolektiva i osnovne škole i srednje škole, uprave i svih koji su ovdje. Pod rukovodstvom dirigentkinje Topalović-Jaredić, ženski hor je izveo kompoziciju Pridite u Blažim Josifa, dok je mješoviti hor nastupio sa makedonskom narodnom pjesmom Pošla momana voda. Tri maturanta, koji pohađaju obrazovni profil muzički saradnik, ovom prilikom su polagali godišnji ispit. Dodolsku pjesmu dirigovao je Matija Bulajić, kompoziciju Ave Marija Jovana Jaredić, a kompoziciju Ninje Sili Luka Jovović. Veče je privedeno kraju nastupom hora učenika 4., 5. i 6. razreda osnovne muzičke škole sa dirigentom profesoricom Jelenom Radojičić. Njihovo izvođenje popularnih dječjih pjesama publika je nagradila burnim aplauzom. Podršku su pružili korepetitor za klavirom profesor Kristijan Bojović i profesorica violine Sara Vujević. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore nastavila je pripreme za nastup na svjetskom prvenstvu. Ajkule su se nakon Nikšića i par dana pauze po drugi put okupile u Herceg Novom, gdje će boraviti do nedjelje kada se sele za Podgoricu. Manje od mjesec dana ostalo je do smotre najboljih svjetskih vaterpolo selekcija u Budimpešti. Reprezentacija Crne Gore na sredini je pripremnog perioda koji u drugoj fazi obavlja u Herceg Novom. Igračima iz domaćih klubova priključili su se i internacionalci, a među njima su Savo Ćetković i Vlado Popatić. Obojica apostrofiraju da će grupni duel sa Mađarskom biti najveći izazov na startu šampionata. Čini se da nije moglo teže, ali i da nije mogao veći motiv za nas kao ekipu igrati protiv domaćina. Kad znamo kakva je publika Mađarska, kakvi su oni kao igrači, stvarno sjajna prilika za dokazivanje. Ovo ljeto je došlo do toga da imamo Tri velika takmičenja. Nažalost, nismo uspjeli da se kvalifikujemo na finalni turnir svjetske lige, ali svjetsko prvenstvo i evropsko prvenstvo u 2-3 mjeseca svakako jako teško ljeto će biti. Svi znamo kakva je mađarska reprezentacija, pogotovo kad igraju na svom bazenu, pred prepunim tribinama. Sigurno da neće biti lako, ali daćemo sve od sebe.
Nacionalni tim trenira u Herceg-Novom, a od nedelje do utorka će boraviti u Podgorici, gdje ga čeka Spanning sa Marsejom. Osim domaćina, rivali Crnoj Gori u grupi bit će Brazil i Gruzija. Sutra promjenjuje oblačno sa sunčanim intervalima, a od sredine dana mjestimično se očekuje kiša ili pljusak praćen grmljavinom, prvenstveno u sjevernim i centralnim predjelima. Ponegdje su moguće i kratkotrajne vremenske nepogode praćene gradom. Maksimalna dnevna temperatura u Nikšiću 23 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste Vink. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšić.